Današnji je dan u Istri protekao u predaji izbornih lista. Svoje liste sa potpisima u Puli su predale gradske organizacije IDS-a i SDP-a. U Pazinu je to učinio prvi čovjek IDS-a i kandidat te stranke za istarskog župana Boris Miletić. Miletić je liste za županijsku skupštinu te za izbor župana i njegova zamjenika predao zajedno sa svojim stranačkim kolegom i kandidatom IDS-a za istarskog dožupana Tulijem Demetlikom te čelnim ljudima svojih koalicijskih partnera, predsjednikom Istarske stranke umirovljenika Zdenkom Pliškom i potpredsjednicom Zelenih Gordanom Ferenčić. IDS i partneri su za svoju županijsku listu prikupili više od 11.000 potpisa punoljetnih građana Istre, a to je, s obzirom na pandemiju, zaista impresivan broj, poručio je Miletić. Na županijskoj listi smo se itekako vodili računa da teritorijalno obuhvatimo čitavu Istru, da bude dakle zastupljeno i po dobnoj strukturi od mlađih pa do naših građana treće životne dobi, i ono na što sam jako ponosan, vodili smo računa o rodnoj ravnopravnosti, gdje imamo 22 kandidatkinje i 19 kandidata. Dakle, skoro pa rekli bi pola u odnosu dakle na rodnu zastupljenost. I za kraj reći ću samo da naš izborni program 100% Istra, kojeg predstavljamo diljem naše regije, od onih najmanjih mjestašca pa do i nešto većih gradova, je odlično prihvaćen od strane građana. Istra je, nastavio je Miletić, u mnogo čemu korak ispred, ali želimo biti barem dva koraka ispred. To je moj cilj i znam da ga s programom 100% Istra možemo ostvariti. Vjerujem u naše ljude i u snagu Istre. Znam da kvalitetni i jaki projekti Istru mogu dovesti u društvo najrazvijenijih europskih regija, zaključio je IDS-ov kandidat za istarskog župana Boris Miletić.